ova tema, vi Hrvati ne možete surađivati sa Izraelom, a na internetu pričaju kad se Bog vrati u Izrael počinje kraj Izraela. Zašto bi vi Hrvati surađivali s Izraelom? Vi Hrvati uvijek uništavate sve što dotaknete, sve čemu ste u blizini. Hrvati narod ko na ludom otrovu, niskom otrovu, ono uništavate sve oko sebe, stvarate korupciju, kriminal, nasilje, skrivate zločine, skrivate korupciju, skrivate veleizdaje i onda biste vi surađivali sa Izraelom. Pa u Izraelu se zbog veleizdaje može završiti streljani, obješeni. I osim toga na internetu su rekli da kad ode Bog u Izrael počinje kraj Izraela. Da ste vi Hrvati pokušali uništiti Izrael, može biti da vi svi pokušavate uništiti Izrael. Ne morate objasniti Izraelcima da od mene neće dobiti ništa, ja bi kao trebao biti Bog, ali od mene neće dobiti apsolutno ništa. Znači možda ste Hrvati planirali nešto drugo, a ne da niko ništa dobije.